Tokom proteklog vikenda odigrane su utakmice u grupama D, E, F i G. Očekivanje je opravdao samo Brazil, koji je u nedelju večer savladao obalu Slonovače rezultatom 3-1 i tako pretposlednji duel u okviru grupne faze takmičenja obezbijedio prolaz u nokaut fazu. U posljednjem kolu Brazil će igrati sa Portugalijom, koja je savladala Sjevernu Koreju. U grupi D, u kojoj se nalazi reprezentacija Srbije, Gana i Australija igrali su 1-1. Nakon tog meča i Njemačka i Srbija i Gana imaju šanse da se plasiraju dalje, a odlučit će posljednje kolo u kom će Srbija igrati protiv Australije, dok će se u drugom duelu sastati Njemačka i Gana. Holandija je ostvarila i drugu pobjedu savladavši Japan sa 1-0, dok je Danska sa 2-1 triumfovala nad Kamerunom, koji se opraštao daljeg takmičenja. Kao i u grupi D, o prolasku u naredni krug odlučit će posljednje kolo u kom će se sastati Holandija-Kamerun i Danska-Japan. Italijani su upisali drugi trijumf u okviru grupe F i tako opet razočarali. Branioci trofeje u posljednjem kolu igraće protiv Slovačke, protiv koje moraju slaviti ukoliko žele u narednu rundu. Paragvaj je u drugom kolu slavio upravo na Slovačkom 2-0, a Italija i Novi Zeland imaju isti broj bodova pa se obje selekcije nadaju prolasku dalje. Najveće razočarenje priredila je Francuska, koja je pretrpjela prvi poraz na prvenstvu. Od trikolora bila je bolja selekcija Meksika, koja je slavila sa 2-0 i tako uveliko umanjila šanse Francuza da se nađu u naredni krug, odnosno u nokaut fazu.